Ouais, j'ai passé hier. Dečki, Hamčku, pa ovo je show plaža. Jel da? Šta veliš? Robbie! Doista smo bili pod dojmom, impresionirani ljepotom ove plaže na otoku Viru. Sa Velebita je razlog zašto nema borove šume i njene hladovine. Jer snažan vjetar podiže kapljice vode, razbaciva ih po obali, a u vodi je sol. A sol podnose tamariski, ali ne i borovi. A potvrda svega kazanog još je snažnija na susjednom otoku Pagu, kojega možete vidjeti u daljini preko vode.